Najnoviji pronalazak inovatora Ostoje Rajića iz Novih Banovaca je peć na čvrsto gorivo koja po njegovim rečima greje upola jeftinije. Suština ovog pronalaska je da ono što nam beži u vazduh upotrebimo za grejanje u kući, u prostoriji. Eto, u vazduhu je kroz dimnjak je bežalo 70%, 60-70%. I sad je to ogromna količina energije koju treba sam zadržati. A treba se setiti pa to napraviti. I vi taj vazduh vraćate nazad pored grejenog tela i... Vraćam u tu sobu, u prostoriju. Ovaj uređaj može da služi kao sušara za voće. Uz mali utrošak ogreva ostvaruje se veći efekat u zagrevanju. Ušteda drveta prema mojoj potrošnji ovdje četvrta godina već od kada je ovo koristim. Znači 50%. Taj vruć vazduh sprevedemo kroz crevo i druge prostorije i gotovo. Jeftino, efikasno. A može da služi kao hladnjak. Ljeti kad treba da se hladi, ima jedan sistem koji je ugrađen unutra i on hladi i duva vazduh u prostoriju. Znači, efikasnije od klima uređaja. Peć će uskoro naći primjenu u jednoj kući u Sremskoj Mitrovici, a veliku ulogu ima ventilator. Da izvučem onaj vazduh iz centra peći koji je najtopliji, izvučem ga napolje. Ne mora sad sve da kažem. Rajić veruje da će doći do serijske proizvodnje, a u sadašnjim uslovima peć je jeftinija od onih u prodaji. Cena pojedinačna proizvodnja bila bi oko 40.000, ali možete igrati stan 100 kvadrata na ovaj način. Znači, ne treba ni radijator, ne treba nikakve skalemiranje. Možete sam smontirati, što je vrlo praktično. Također, uskoro u upotrebu nekoliko domaćinstava ulazi filter za vodu. Materijali su domaći, što je jako... Bitno, možemo da razvijemo našu privredu na taj način. Kolika je cena jednog od tih filtera, na primjer, za četvoročlanu porodicu? Evo, recimo, cena bi bila kod konkurencije oko 40 do 60 hiljada, a kod mene recimo 30 hiljada, znači duplo manje. Suština je da potrošač dobija zdravu i čistu vodu, o čemu svedoče atesti nadležnih institucija. Ovo je voda koja je propuštena kroz moj filter, gdje su referentne vrijednosti, recimo ovdje, evo, možemo da kažemo... gdje je dozvoljeno 1000 jedinica, a ja sam dobio 731. Po ovdje gdje je dozvoljeno maksimalno 5, ja sam dobio 0, znači hlora nema uopšte. Čovjek treba stalno da se usavršava, potvrđuje ovaj 70-godišnjak, a nedavno je upisao online IT akademiju. Dajem ispite, imam i sedmica, osmica, devetke, najviše imam desetke. Filter i peć su u praktičnoj upotrebi porodice Rajić duže vreme.